Tehnička škola u Pirotu i Elektronski fakultet u Nišu nastavljaju saradnju predavanjima za učenike ove stručne škole. Posle nedavnog predavanja o obnovljivim izvorima energije održano je i predavanje o savremenim trendovima i budućnosti bezbednosti računarskih mreža i sistema. Profesor dr. Vladimir Ćirić upoznao je đake sa trenutnim stanjem u ovoj oblasti, o tome ko su ljudi koji obaraju računske sisteme i kako se braniti od hakerskih napada. Da je manjak od nekih 300.000 kadrova koji su u oblasti cyber security-a u ovom trenutku, dakle, Evropa može da povuče toliko ljudi, tako da je svakako atraktivno i treba pričati o tome na ovakvim mestima. Dešavaju se zadnjih godina promene u Srbiji na tom polju, tako da već može da se kaže i da imamo ljude koji rade na tome i sve aktuelni i prisutni i kod nas. Ovim predavanjem je promovisan i novi master studijski program Veštačka inteligencija i mašinsko učenje koji je otvoren prošle godine za 40 studenata na Elektronskom fakultetu. Elektronski fakultet u Nišu na prvu godinu studija upisuje 540 studenata. Više od trećine su kandidati iz tehničkih škola. Postižu zapažene rezultate kako učenici ove škole, tako i iz okruženja. I u poređenju sa učenicima iz gimnazije su dobri studenti, znači polažu prijemni ispit i redovno završavaju fakultet. A redovno se i zapošljavaju. Naši studenti se zapošljavaju već na kraju osnovnih studija, pogotovo na master studijama, tako da mi imamo problem organizacije nastave, pogotovo na master akademskih studijama, zato što već svi rade. Prema rečima Bratislava Dimitrijevića, direktora tehničke škole u Pirotu, najveći procenat đaka ove škole iz područja rada elektrotehnika po završetku srednjoškolskog obrazovanja upisuje Elektronski fakultet u Nišu i Elektrotehnički fakultet u Beogradu. Dodaje da je program škole tako koncipiran da prati sve trendove u oblastima koje obrađuje i prati univerzitetski rad. Procenat je negde da preko 80% đaka iz područja rada, kao što rekoh, elektrotehnika, upisuje Elektronski fakultet u Nišu. Konkretno, prošle godine od 30 učenika, 23 je upisalo Elektronski fakultet. I normalno, svi su oni na budžetu i uspešno završili prvu godinu. Dekan Elektronskog fakulteta ističe da ulažu maksimalne napore da studentima omoguće sve uslove za rad kako bi gradivo savladavali nesmetano i dodaje da je prošle godine vlada Srbije uložila značajna sredstva u laboratorije ovog fakulteta. Sada ih je 23, među kojima i Laboratorija bezbednosti informacionih sistema.